O blagu koje je kralj Petar II. Karađorđević izneo iz Srbije, monarhisti i komunisti polemišu decenijama. Jedni tvrde da je izneto iz Srbije, drugi da je to laž. No jedna misterija je posebno važna u ovoj priči, reč je o sanduku 23. Ovaj sanduk i još mnogo drugih vrednosti koje su posjedovali Karađorđevići, Nemci su maja 1941. godine odnijeli sa Oplenca u Beli dvor u Beogradu. Predmeti su spakovani u 17 sanduka, a jedan je nosio oznaku 23. Kasnije jedino taj sanduk prenet u Narodnu banku, gde je konfiskovan. Najveće vrednosti banka je prodala, a deo je 1947. godine predala Narodnom muzeju, bez ikakvih papira. Do 1991. godine predmeti su bili spakovani u dva ratna sanduka u trezoru muzeja i na njih je bilo zaboravljeno. Nije se znala sadržina, niti su izlagani. Spominje se i da je ove vrednosti čuvao lično Josip Broz Tito. Kada su sanduci otkriveni, priređena je izložba bez zvaničnog i svečanog otvaranja, bez govora. Uz podršku Dragana Kojadinovića, ministra kulture, konačno su vraćeni na Oplenac i posetioci mogu da ih razgledaju u kući kralja Petra I. Iz sanduka 23 nije sačuvano mnogo predmeta, ali oni sačuvani su izuzetno vredni. Svaki od njih na sebi ima ceduljicu na nemačkom jeziku, što dokazuje da su Nemci imovinu sa dvora na Dedinju pedantno popisali. Jedan od najvrednijih predmeta je dijadema kraljice Marije, koja je izrađena od zlata sa krstom na sredini. Govori se i da je nađena sa pramenom kraljičine kose. Pripadala još dok je bila rumunska princeza. U čuvenom kovčegu nađen je i zlatni ram sa fotografijom kraljice i njenih sinova Tomislava i Andreja. Inače, sumnja se da je u sanduku bilo i čuveno Faberževo uskršnje jaje, ali je misteriozno nestalo i nije završilo u Narodnom muzeju. Što se tiče predmeta koji su pripadali kralju Aleksandru, posebno je važna maršalska palica koja je bila simbol čina koji je rumunski kralj dodelio našem prilikom njegove veredbe sa rumunskom princezom Marijom 9. januara 1922. godine.